Poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Danijela Gorčić. Dogovor Beograda i Prištine podrazumeva da i jedna i druga strana podjednako izgube da bi obe strane podjednako dobile, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posle razgovora sa senatorima Ronom Johnsonom i Chrisom Murphyjem. To je jedini način kako dogovor može da se postigne, istakao je Vučić. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić izjavio je danas da se očekuje da centralni registar stanovništva u tehničko-tehnološkom smislu počne da funkcioniše do 1. septembra 2020. godine. Ružić je podsjetio da je zakon o centralnom registru stanovništva koji će na jednom mestu povezati i objediniti podatke o građanima iz 13 različitih službenih evidencija već usvojen u parlamentu. To će biti veliki iskorak u odnosu uprave prema građanima, istakao je Ružić, podsjetivši da je već uspostavljen elektronski registar matičnih knjiga. Ministar prosvete Mladen Šarčević izjavio je danas da su formirani timovi koji će se baviti uvođenjem informatike od 1. do 4. razreda osnovne škole i istakao da će Srbija biti ozbiljno informatičko društvo. Šarčević je naveo da bi do početka naredne školske godine veliki broj škola trebalo da bude opremljen malim robotima i određenim brojem dronova koje će deca koristiti da programiraju i da uče kroz igru. U Vojki je sinoć otvorena 29. likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić. U programu svečanog otvaranja predstavljeno je 22 slikara i jedan vajar koji će naredna 3 dana stvarati svoja dela u Vojki. U muzičkom delu programa je nastupio operski pevač iz Stare Pazove Boris Babik, a uz pratnju tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića. Okupljenoj publici, gostima i umetnicima na platou ispred Doma kulture obratili su se Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji je otvorivši koloniju istakao da je ona ušla na listu manifestacija od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova kada je kultura u pitanju i da će opština posebno voditi računa o njoj. Likovna kolonija će trajati do nedelje 8. septembra kada će na zatvaranju biti izloženi svi radovi nastali tokom naredna 3 dana. U organizaciji Saveza samostalnih sindikata Srbije za opštinu Stara Pazova sutra će na rasadniku Brest u Staroj Pazovi biti organizovano takmičenje u kuvanju kotlića. U pitanju je manifestacija pod nazivom Sindikalni kotlić koja se organizuje već po 12. put, a za koju je prijavljeno 18 ekipa. Kuvanje kotlića počinje tačno u podne. Zbog radova na elektromreži 9. septembra u Surduku u periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti ulice Brđanska, Jove Anđelkovića, Branka Radičevića, Vuka Karadžića, Drvarska, Baškotova staza i ulica Nova. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U Staroj Pazovi će od 7. do 15. septembra biti održan memorijalni turnir Nikola Vulinović u organizaciji Udruženja građana Svi zajedno. 10 ekipa igraće futsal na terenu jedinstva u večernjim satima, a sav prihod od kotizacija, dobrovoljnih priloga i donacija biće uplaćen fondaciji Zagrali srcem Nikola Vulinović. Narednog vikenda nas očekuju utakmice u kojima nastupaju fudbalski klubovi iz Staropazovačke opštine. Sutra će u 4. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac iz Novih Banovaca na stadionu u Belegišu dočekati Kozaru iz Banatskog Velikog Sela, dok će u nedelju na svom stadionu Dunav iz Starih Banovaca dočekati ekipu Borca iz Sakula. U 4. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u Novoj Pazovi Radnički će ugostiti Borac iz Šajkaša, Podunavac iz Belegiša će gostovati Podrinju iz Mačanske Mitrovice, Sremac iz Vojke igra sa Slogom iz Temerina, a Jadran iz Golubinaca će u Divošu igrati protiv Sloge iz Erdevika. U nedelju će u Staroj Pazovi Jedinstvo ugostiti ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka. Sve utakmice počinju u 16:30.
Vikend pred nama promenljiv, sutra tokom dana pretežno sunčano, posle podne i uveče na zapadu i jugu uz povećanje oblačnosti, lokalna pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 22, maksimalna dnevna do 30 stepeni. Bile su ovo vesti, hvala vam na pažnji.